Prva poslanica Korinćanima, 5. glava. Rodoskrvnik. Čuje se uopšte da blud vlada među vama i da takav blud kakvog nema ni među mnogobošcima, da neki ima očevu ženu. I vi ste nadmeni, što se radije niste ožalostili, da se ukloni iz vaše sredine koji to delo čini. Ja sam naime, iako nisam kod vas telom, ali sam prisutan duhom, već osudio, kao da sam prisutan, onoga koji je tako učinio nešto. Kada se u ime Gospoda našega Isusa sakupite vi i moj duh sa silom Gospoda našega Isusa, da se takav preda Satani na propast tela, da se duh spase na dan Gospodnji. Vaša hvala nije dobra. Zar ne znate da malo kvasca ukiseli sve testo? Očistite stari kvasac da budete novo testo kao što ste stvarno beskvasni, jer i Hristos je kao naše pashalno jagnje prinet na žrtvu. Stoga treba da praznujemo ne sa starim kvascem, niti sa kvascem zloće i nevaljalstva, već sa beskvasnim hlebovima iskrenosti i istine. U poslanici sam vam pisao da se ne mešate sa bludnicima, ne uopšte sa bludnicima ovoga sveta, ili sa gramžljivima i razbojnicima ili idolopoklonicima, jer biste onda morali otići sa sveta. Napisao sam vam, u stvari, da se ne mešate sa onim koji se brat zove, a bludnik je, ili gramžljiv, ili idolopoklonik, ili opadač, ili pijanica, ili razbojnik, sa takvima nemojte ni jesti. Zašto najzad da ja sudim onima koji su napolju? Zar vi ne sudite onima koji su unutra? A Bog će suditi onima koji su napolju. Uklonite zloga iz svoje sredine.